Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite žurnal. Ovo su vijesti koje obilježavaju 10. jun. Crna Gora Ukrajini šalje vojnu pomoć. Reakcija jednog od lidera Demokratskog fronta Andrije Mandića. Osim juga i centralne regije, mora se razvijati i sjever Crne Gore, saopštio premijer Dritan Abazović. Zbog nebrige nadležnih u Ulcinskoj solani, ekološki incident. Najavljena kampanja Račun zadrži, Crnu Goru podrži, građani čuvari budžeta. Bosna i Hercegovina bez Edina Džeka u Podgorici za meč sa Crnom Gorom. Sjutra promjenjivo oblačno, na sjeveru sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Vlada Crne Gore je na jučerašnjoj sjednici usvojila odluku o pružanju dodatne vojne pomoći Ukrajini. Tim povodom reagovao je jedan od lidera Demokratskog fronta, Andrija Mandić, koji je rekao da vlada Crne Gore ne treba da doliva ulje na vatru dodatnim slanjem vojne pomoći Ukrajini, već da pomogne izbjeglicama. Na predlog Ministarstva odbrane, vlada Crne Gore je na jučerašnjoj sjednici usvojila odluku o pružanju dodatne vojne pomoći Ukrajini. Ova odluka predstavlja kontinuitet o pružanju podrške za, kako kažu u vladi, očuvanje integriteta i suvereniteta Ukrajine. Ovim povodom reagovao je jedan od lidera Demokratskog fronta i predsjednik Nove Srpske demokratije, Andrija Mandić, koji je istakao da vlada ne treba da doliva ulje na vatru dodatnim slanjem vojne pomoći Ukrajini. Vlada Crne Gore ne treba da doliva ulje na vatru dodatnim slanjem vojne pomoći Ukrajini, jer ima važnu dužnost i elementarnu obavezu da pomogne zbrinjavanju hiljada izbjeglica iz ove zemlje koje se nalaze u Crnoj Gori. Naročito je licemjerno govoriti da to rade zbog agresije na međunarodno priznatu državu, čiji integritet i suverenitet vlada poštuje. Takav odnos u vrijeme NATO agresije na Srbiju i Crnu Goru crnogorska vlast nije imala. Ona je otvoreno podržavala napade na vlastitu državu, a potom bila među prvima koji su ugrozili teritorijalni integritet i državni suverenitet Srbije. Na sajtu vlade piše da će i u narednom periodu sagledavati potrebe u saradnji sa ukrajinskom stranom i partnerima u cilju pružanja neophodne finansijske, humanitarne i vojne podrške. Još uvijek nije obrazloženo šta obuhvata paket pomoći, a iz Ministarstva odbrane danas nismo dobili odgovor. Ni kolege ministra Konjevića i Socijalističke demokratske partije danas nisu htjeli komentarisati odluku vlade. Služba predsjednika Mila Đukanovića uputila je zahtjev Ministarstvu financija za dodjelu dodatnih 548.000 eura. 150.000 eura od tog iznosa odnosi se na dugovanje iz prethodne i tekuće godine, objavljeno je na sajtu vlade. U dostavljenom aktu, kako su kazali, navodi se da nedostajuća sredstva dovode u pitanje ostvarivanje ustavne funkcije predsjednika države. Ministarstvo financija predložilo je da se u cilju privremenog rešavanja nastale situacije iznos od 100.000 eura obezbijedi iz tekuće rezerve, dok bi ostala nedostajuća sredstva bila predmet razmatranja prilikom eventualne izrade izmjena zakona o budžetu za 2022. Predsjednik Pokreta za promjene i jedan od lidera Demokratskog fronta Nebojša Medojević saopštio je da vlada Crne Gore, na čijem je čelu, kako kaže, pripravnik Abazović, ne poznaje mehanizme intervencija države u uslovima kriza i poremećaja na tržištu. Električar i trener ženskog košarkaškog kluba sa pozicija potpredsjednika nikada u životu nisu razmišljali o funkcionisanju države u uslovima krize i mjerama koje treba preduzeti u takvim uslovima, naveo je on. Medojević je kazao da država ima na raspolaganju čitav set mjera za ublažavanje posljedica poremećaja na tržištu energenata, ali to treba znati. Rešenja postoje, ali ih treba znati. Ovako premijer pripravnik se češlja, a kuća gori, istakao je Medojević u saopštenju.
Ustavni odbor razmatrao je izvještaj komisije o izboru jednog sudije Ustavnog suda. Za sudiju Ustavnog suda prijavilo se 6 kandidata. Alija Beganović, Tatjana Bulatović, Snežana Jonica, Enesa Rastoder, Saša Samardžić i Gorica Fatić. Jovan Kalaličić je kazala da je pregledom dostavljene dokumentacije utvrđeno da svaki kandidat ispunjava uslove propisane zakonom. Odbor je dogovorio da konstitutivna saslušanja kandidata počnu naredne nedelje. Uprava prihoda i carina predstavila je kampanju pod nazivom Račun zadrži, Crnu Goru podrži, koja ima za cilj jačanje fiskalne discipline kod svih poreskih obveznika, kao i osvješćivanje građana da vode računa o tome da li su računi kojim se izdaju fiskalizovani. Na taj način se čuva država od neodgovornih privrednika, a građani postaju čuvari budžeta. Poruka je službenika Uprave prihoda i carina. Država će imati nulti stepen tolerancije za nepoštovanje fiskalne discipline, a građani nemaju obavezu plaćanja ukoliko izdati račun nije fiskalizovan i ne posjeduje QR kod, saopštio je načelnik Odsjeka za digitalnu fiskalizaciju Robert Rajković. Dakle, QR kod, pošto ovaj spot upravo govori o tome, dakle, jeste podatak, grafički prikaz određenog seta podataka koji vas vodi na aplikaciju za provjeru računa. Ta aplikacija je urađena u smislu da je svaki građanin u buduće i inspektor. Dakle, svaki građanin ima mogućnost da provjeri da li je iznos PDV-a, sad ovdje konkretno se, da kažem, fokusirat ću se na taj iznos PDV-a, jer to je njegov novac, da li je taj novac završio u budžet države Crne Gore ili ne. Glavna poreska inspektorka Nataša Damjanović saopštila je da su od 1. maja do 5. juna poreski inspektori izvršili 208 kontrola i tom prilikom je utvrđeno 18 prekršaja poreskih obveznika. Ukupno izrečena novčana kazna iznosila je 133.400 eura, od čega je za sada naplaćeno oko 35.000. Ona dodaje da će kontrole tokom ljetnje turističke sezone biti intenzivirane. Poseban akcenat biće na kontrolama poreskih obveznika koji sezonski obavljaju djelatnost, naročito ugostiteljstvo i turizam. Također, fokus inspekcije biće poreski evidentiranje prometa i prijave prihoda kod poreskih obveznika koji sezonski obavljaju djelatnost na otvorenom prostoru, kao što su plažni barovi, izdavanje plažnog mobilijara, turistički prevoz brodom, rafting itd. Inspektori su prema ričima Damjanović u saznanju da privrednici izdaju nefiskalizovane račune i sa QR kodom, pa će u narednom periodu provjeravati i eventualne manipulacije sa softverima. Juče je u Nikšiću kažnjen poreski obveznik koji je izdao nefiskalni račun sa QR kodom i taj objekat je zatvoren, a danas je dat nalog za kontrolu proizvođača i održavaoca softvera. U narednom periodu, ukoliko prekršajne mjere ne budu dale rezultate, podnosit će se i krivične prijave. Danas je poslata poruka poreskim obveznicima koji budu ponovili prekršaj da će pored novčane kazne dobiti i zabranu rada do 90 dana. Osim juga i centralne regije, mora se razvijati i sjever Crne Gore. Vlada će poduzeti sve aktivnosti na tom polju, saopštio je danas na sastanku sa predsjednicima sjevernih opština premijer Dritan Abazović. Istakao je da je jedini način da se ljudi zadrže u tim opštinama da im se stvori neka nova vrijednost. Abazović dodaje da država nema kapacitete da iznese sve što bi trebalo, ali da će odrediti prioritete. Ali mislim da će za svaku opštinu sa sjevera biti moguće da se jedan dio sredstava preusmjeri u narednom periodu. To je naša obaveza i, što bi se reklo, i profesionalna, ali i moralna. I ja nisam na nikoga naišao u vladi ko nije saglasan sa takvom vrstom politike. Ideja je da vidimo da možda uradimo i neke male stvari, ali makar da ih pokrenemo. Ulcinska solana ne vrši svoju prvobitnu funkciju, pa je pretvorena u rezervat ptica. Međutim, zbog nebrige nadležnih i neadekvatnim pristupom desio se ekološki incident. Zahvaljujući nezainteresovanošću i nemarom, ptice su ni na nebu ni na zemlji.
Ulcinjska solana je kao siroče, svačija i ničija. Za sada su nadležni digli ruke od proizvodnje soli i odlučili se da to bude prirodni rezervat ptica. Da bi to moglo da funkcioniše, potrebno je da rade pumpe za vodu koje bi punile bazene. Ključne pumpe su prodate bez cenje, a ona poslednja velika koja je ostala se pokvarila. Umjesto u bazenima gdje se proizvodila so da bude voda, danas se nečijom nebrigom gnijezde ptice, što je dodatan problem. Ono što je značajno jeste jako i značajno i bitno upravljanje vodom na solanskim kanalima u ovom periodu godine, a to znači da ste vi stalno prisutni na terenu i da imate integralno upravljanje. Šta to znači integralno upravljanje? Morate uključiti vodne inženjere, morate uključiti hemičare koji se bave time, ljude koji znaju kompletan rad na tim solanskim bazenima. Dešavale su se velike vrućine, kao što i sami znate, tokom prve polovine juna i kraja maja, gdje su solanski bazeni jako puno isparavali vode. Vjerovatno da pumpne stanice nisu dovoljno, odnosno jedna pumpna stanica Đerane nije dovodila dovoljnu količinu vode koja je bila potrebna. U tom međuprostoru dovoda te vode ptice su gnjezdile na suvim basenima. Mihajlović napominje da u Ulcinju boravi oko 240 vrsta ptica tokom cijele godine. Ističe da je potrebno angažovanje države, nevladinog sektora kao i ornitologa u rješavanju ovog problema. Da se skupi jedan tim, da se izmapiraju područja, odnosno gnijezda, bukvalno jedan po jedno gnijezdo, jer to su uglavnom ptice koje imaju visok nivo zaštite u svim legislativama, da se mapiraju zone gdje se nalaze ta ptičja gnijezda i onda postepeno da se pušta voda tamo gdje je to dozvoljeno. Prema zakonu, solanom bi trebalo da upravlja opština Ulcinj, s obzirom na to da je proglašena za zaštićeno područje. Međutim, odlukom vlade već 5 godina o solani brinu javno preduzeće Nacionalni parkovi, a ono, nažalost, nije reagovalo adekvatno i na vrijeme. Prelazimo na informacije vezane za sukobe u Ukrajini koji su ušli u 107. dan. U Severodonjecku još traju ulične borbe, navodi guverner Luganske oblasti Sergej Hajdaj. Žestoke borbe nastavljaju se i u susjednom gradu Lisičjansku. Vazdušno-kosmičke snage Rusije su raketnim udarom uništile ukrajinsku avijaciju stacioniranu na aerodromu Dnjepar, izjavio portparol Ministarstva odbrane Igor Konašenkov. Ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio je da je vrlo malo vjerovatno da se Evropa odrekne ruskih energetskih resursa u narednih nekoliko godina. Predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio je u četvrtak da nikakva gvozdena zavjesa neće pasti na rusku ekonomiju, uprkos sankcijama koje je uveo Zapad, jer se Moskva neće zatvoriti od ostatka svijeta kao što je to učinio Sovjetski savez. Govoreći na sastanku sa mladim preduzetnicima, on je rekao da su ekonomski uslovi koji se stvaraju takvi da postaje sve unosnije, da Rusija prodaje naftne derivate umjesto sirove nafte. Ekonomski uslovi koji se stvaraju su takvi da nam postaje sve unosnije da prodajemo naftne derivate umjesto sirove nafte. Naravno, to je put kojim treba ići u budućnosti, to je očigledno. Odricanje Evrope od ruskih energetskih resursa je vrlo malo vjerovatno u narednih nekoliko godina i ne postoji način da se zna šta će se desiti u budućnosti. Dakle, niko neće polagati beton na bušotine, nema potrebe. Najgori slučaj do koga bi ovakva situacija mogla dovesti je ono što se sada dešava. Količina nafte na međunarodnom tržištu se smanjuje, a cijene rastu, dok profit kompanija raste u novčanom smislu. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski pozvao je na više akcija iz Evrope za podršku Ukrajini i zaustavljanju ruske agresije. Govoreći putem video linka iz Kijeva na samitu demokratije u Kopenhagenu, Zelenski je rekao da evropske zemlje ne smiju oklijevati da prekinu odnose sa Rusijom. Zašto se još uvijek ljudi dvoume da li da blokiraju bilo kakve odnose, kada Rusija krši sve vitalne norme međunarodnog prava? Ova pitanja ukazuju na to da europski sistem može izgubiti ako riječi nisu potkrijepljene djelima. Demokratski sistem može izgubiti čak i na našem kontinentu ako nema akcija. Moramo konačno ukloniti ovu sivu zonu koja je toliko primamljiva za rusku državu. U narednim sedmicama Europska unija može napraviti istorijski korak koji će dokazati da riječi o pripadnosti ukrajinskog naroda europskoj porodici nisu prazne. Zelenski je također pozvao Europu da podrži kandidaturu Ukrajine za Evropsku uniju na predstojećem samitu krajem juna. Predsjednik Francuske Emmanuel Macron najavio je novu pomoć Ukrajini u oružju. Vazdušno-kosmičke snage Rusije u raketnim udarima uništili su ukrajinsku avijaciju stacioniranu na aerodromu Dnjepar, izjavio je portparol Ministarstva odbrane Igor Konašenkov.
U toku jučerašnjeg dana otkriveno je 56 novih slučajeva koronavirusa. Prijavljen je smrtni ishod kod jedne osobe. Broj oporavljenih do 15 časova je 65, pa je aktivnih slučajeva 452. Nakon teške bolesti u 78. godini preminuo je Čedomir Krstov Radusinović, doajen novinarstva u Crnoj Gori i član Udruženja novinara. Svoj životni vijek novinara proveo je u Pobjedi, a sarađivao je i sa mnogim brojnim listovima u Crnoj Gori i tadašnjoj Jugoslaviji. Sve svoje radove objavljivao je u obliku novinskih feljtona i knjiga. Za svoj novinarski rad i pregalaštvo Čedo Radusinović je 2017. godine dobio nagradu za životno djelo Udruženje novinara Crne Gore, a iste godine dobio je nagradu za životno djelo Saveza novinara Srbije i Crne Gore. Osim toga što je bio vrijedan publicista, bio je novinar sa itekako izraženim duhom za istraživačko novinarstvo. Čućemo i ostale vijesti. Opština Mojkovac potpisala je ugovor sa 5 poslodavaca koji su dobili sredstva po osnovu javnog poziva za dodjelu bespovratnih sredstava za povećanje zaposlenosti u Kolašinu i Mojkovcu. Cilj ovakvih aktivnosti je obezbjeđivanje podrške poslodavcima za obuku i kreiranje radnih mjesta, unapređenje znanja, kompetencija i vještina odraslih za zapošljivost, mobilnost na tržištu, rada i konkurentnost, navodi se u saopštenju. Predsjednik opštine Mojkovac Vesko Delić istakao je da je ovo samo jedan u nizu od načina da se pomogne poslodavcima. Lokalna samouprava će se truditi da u narednom periodu realizuje brojne programe s ciljem podrške ljudima koji imaju biznis ideje i onima koji mogu otvoriti nova radna mjesta u Mojkovcu i koji mogu promijeniti ekonomsku sliku grada, kazao je Delić. Poslodavci su se zahvalili opštini i istakli da će dobijena sredstva biti veliki stimulans za razvoj njihovih preduzeća. Predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević saopštio da je u toku obuka radnika Elektroprivrede Crne Gore Solar Gradnja za postavljanje solarnih panela na objektima. Oko 150 novih radnih mjesta je obezbijeđeno za naše sugrađane ovim projektom. Radimo, napisao je Kovačević na Facebooku. Policija je uhapsila dvije Podgoričanke zbog sumnje da su prinudile maloljetnike, unuke i djecu da prose. Na teret im se stavlja krivično djelo trgovina ljudima na štetu tri maloljetna djeteta starosti od 2 do 5 godina. Iz uprave policije navode da su osumnjičene dovodile djecu ispred ulaznih vrata jednog marketa, gdje su djeca prosila novac od kupaca i prolaznika, a zatim su taj prikupljeni novac predavale osumnjičenima koji su one trošile za lične potrebe. 110 kruzera uplovilo je u Kotorsku luku od početka godine. To je za televiziju Crne Gore kazao predsjednik opštine Kotor Vladimir Jokić. Očekuje da do kraja godine taj broj premaši 300. Kako je naveo, u Kotoru je 20% više izletnika nego u istom periodu prošle godine. Govoreći o projektu žičare Kotor Lovćan, Jokić je kazao da će kamen temeljac biti postavljen na dan državnosti 13. jula. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala slijede i ove priče. Urađena prva mini invazivna operacija u Crnoj Gori, hirurgija bez reza. U Beogradu se sastali Aleksandar Vučić i Olaf Scholz. Zinedine Zidane blizu klupe Paris Saint-Germaina. Posle protesta osoba sa invaliditetom koji su zaposleni u kompaniji Nebojše Milikića, a kojoj Zavod za zapošljavanje nije uplaćivao subvencije od jula prošle godine, nađeno je rešenje. Posle serije sastanaka direktora Zavoda Gorana Folića istakao je da će u najkraćem roku novac za subvencije biti uplaćen. Prva televizija posjetila je firmu Nebojše Milikića koju je danas obišao i direktor Zavoda Folić. Posle protesta i serije razgovara nađeno je adekvatno rješenje za radnike kompanije Nebojše Mikilića. Ukupan iznos za prošlu i za 6 mjeseci ove godine bit će isplaćen. Administrativne greške ispravljene. Pomenuta firma zaposlila je kroz projekat vlade osobe sa invaliditetom, a predviđeno je da država isplati poslodavcu 75% subvencija na zarade i doprinose. Ipak to se nije dogodilo od juna prošle godine, pa su bili primorani na radikalnije mjere.
Direktor Zavoda za zapošljavanje Goran Folić, koji je posjetio pomenutu kompaniju, ističe da su preduzete sve radnje i mjere kako bi se problem riješio u skorijem roku. Meni je drago da sam na licu mjesta se uvjerio da je zdrava priča, da je zdrav poslodavac i Zavod za zapošljavanje u narednom periodu će učiniti sve da obezbijedi prije svega sredstva na mjesečnom nivou, odnosno subvencije za ovog poslodavca i naravno radujem se budućoj saradnji sa pomenutom kompanijom. Poslodavac Nebojša Miklić ističe da je problem riješen na zadovoljstvo njega i radnika, da se neće zaustaviti samo na ovom broju zaposlenih osoba sa invaliditetom, već da je u planu da se uz pomoć države prošire kapaciteti proizvodnje, ali i zaposli još osoba sa invaliditetom. Napravili smo dogovor da sve što je u obavezi zavoda u prethodnom periodu bilo da nam se ispuni i da nastavimo jako korektnu i profesionalnu saradnju u narednom periodu, da zaposlimo još osoba sa invaliditetom, jer imamo prostora za to, u što su se uvjerili i gospodin Folić sa njegovim timom koji je bio kod nas i na obostrano zadovoljstvo smo napravili jednu priču koja je potrebna Crnoj Gori i nešto što treba i ostali poslodavci da se ugledaju na nas i da rade to što mi radimo. Poslodavac kaže da trenutno zapošljavaju 8 osoba sa invaliditetom, u planu je da ukupan broj zaposlenih bude 20. Dodaje da su zaposleni posvećeni i voljni za rad. Radnici se nadaju da do ovakvog zastoja u isplatama neće više dolaziti. Nadamo se da će, tako kao što je rečeno, biti ispunjeno. Zbog toga smo i išli i borili se za to da radnici koji rade ovdje da budu isplaćeni i da budu zadovoljni sa onim što rade i što su mogućnosti da rade. Zadovoljan sam radom, vrlo dobro. Gospodin Folić je dolazio da nas obiđe, mog poslodavca i nas. Međutim, obećao je da ćemo biti isplaćeni, a volio bi da stanem. Međutim, voleo bi malo uslovi da su nam dobri. Osobe sa invaliditetom nalaze su u izuzetno teškom položaju u Crnoj Gori. Država pokreće projekte lakšeg zapošljavanja osoba sa invaliditetom, ali su ti projekti često meta zloupotrebe. Prva operacija nove metode u Crnoj Gori, mini invazivne hirurgije, obavljena je uspješno u kliničkom centru Crne Gore. Operaciju je sa kolegama iz Instituta za bolesti djece uradio načelnik na Beogradskoj univerzitetskoj klinici, dr. Branislav Jovanović. Pacijentkinja starosti 13 mjeseci imala je defekt dijafragme, a zahvaljujući novoj metodi njoj će ostati ožiljak od svega par milimetara. Centar Crne Gore se svrstao među 10 ustanova u Evropi u kojima se izvodi videoasistirana kardiohirurgija, a od danas i mini invazivne hirurške operacije nakon kojih ostaje samo mali ožiljak. Direktor Instituta za bolesti djece dr. Velibor Majić pojašnjava da je ovo treća operacija u regionu nakon dvije obavljene u Srbiji. Želio bih da pomenem da uspjeh ove operacije ne bi bio potpun da nije bilo kolega pedijatara koji su pripremali dijete, kolega anestezijologa, instrumentara, anestetičara koji su svi doprinijeli da ova operacija koja je vrlo rijetka i na klasičan način zna da bude vrlo zahtjevna, protekne uspješno i nadam se da ćemo nastaviti uspješnu saradnju za dobrobit svih naših malih pacijenata. Pacijent je uslijed urođenog nedostatka dijafragme imao stalnu opasnost od komplikacija, a ovim zahvatom je problem riješen. Dr. Branislav Jovanović je kazao da je operacija uspješna, a postoperativni oporavak brz, te da će jednogodišnji pacijent sutra otići kući. Posle određene pripreme smo izvršili tu minimalno invazivnu operaciju koja bi zahtevala inače jedan veliki rez u sredini stomaka ili poprečno, da bi se došlo do tog defekta. Ovako smo operaciju završili kroz tri mala otvora od 5 mm i nekoliko manjih tih perkutanih, odnosno kroz kožu manjih ubodnih ranica, smo izvršili plastiku, odnosno rekonstrukciju tog defekta da ne bi dolazilo do ponovnog uvlačenja tih delova creva i ostalih tih trbušnih organa u grudni koš. Ovakva vrsta urođene anomalije je izuzetno rijetka pojava, a uglavnom se javlja kod novorođenčadi. Dr. Jovanović očekuje da mini invazivna hirurgija bude mnogo razvijenija, jer laparoskopska hirurgija nije pogodna za najmlađe pacijente.
Scholz doputovao je u kratku posjetu Beogradu, a na aerodromu Nikola Tesla dočekao ga je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Predsjednik Srbije kazao je da Srbija i Njemačka sve bliže sarađuju u oblasti ekonomije i da je zabilježeno povećanje trgovinske razmjene u ovoj godini od 25,7%. Kaže da su razgovarali i o temama u kojima ne misle isto, poput dijaloga Beograda i Prištine. Neki ne žele da ispune ono što su potpisali, ali razumijem njemačkog kancelara koji je rekao da je potrebno mnogo malih koraka da bi se postigao dogovor. I mi ćemo uraditi sve da napravimo napredak, istakao je Vučić. Jedna od tema bila je i situacija u svijetu i Vučić je istakao da je Scholz na decidan način tražio da se Srbija pridruži sankcijama Rusiji. Ja sam govorio o našoj poziciji i specifičnosti situacije oko Kosova i Metohije, energetike i tradicionalnih odnosa sa Rusijom, kazao je predsjednik Srbije.